عليه وسلم Božji rob i Božji poslanik, neka je salavat i salam na njega, na njegovu porodicu i na njegove ashabe. Selam šaljem svim uzoritim i iskrenim šehidima od naše kada Magdiba, a poseban selam šaljem šehidima naše drage, preljete, ali nažalost krvom natopljene Bosne i Hercegovine. Cijenjena braćo u islamu, tema današnje hutbe je naš najbolji uzor je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Želja mi je da inšallah ovom hutbom pobudim naše osjećaje i želju u pogledu slijedjenja suneta našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao najboljeg uzora i da pojačamo našu ljubav prema njemu, kako bi na taj način zaslužila Allahu milost kojoj težimo i kojoj se nadamo. U poslaniku sallallahu alejhi ve sellem mu'mini imaju najljepši uzor, a njegova djela i riječ su uvijek bili u potpunom skladu. U tom pogledu Allah dželešanu kaže u 21. ajet sure Al-Ahzab: Vi u Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem imate najljepši uzor za onoga koji se nada Allahovoj milosti i nagrad na onom svijetu i koji mnogo Allaha spominje. Prema tome, oni koji je žulje za susretom sa svojim gospodarom i koji se raduju u sudnjem danu i koji mnogo spominju Allaha dželešanu, slijede sunet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I to je jedan od načina postizanja Allahovog subhanahu wa ta'ala zadovoljstva, što bi trebalo da bude naš zajednički cilj. Draga braćo, postavimo svi sebi pitanje, da li je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naš istinski uzor? Slijedimo li njegov sunet i nadamo se Allahovoj subhanahu wa ta'ala milosti i nagradi? Kako smo uredili naše živote i da li je Islam naš put ili smo sebi uzeli druge pute za smisao života na dunjalu? Zašto se oni koji slijede sunnet u vremenu u kojem živimo osporavaju i žele prikazati kao zaostali tradicionalisti ili tvrdokorni fundamentalisti? Hoćemo se promijeniti i približiti svome gospodaru i provoditi svoj život u pokornosti njemu. Za svojim ponašanjem ne izazivamo Allahu subhanahu wa ta'ala srđbu i ne približavamo se džehennemskoj provaliji. Zar ne preživljavamo predznak sudnjeg dana u svojim kućama, u šiluku, poslu i tako dalje? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio veoma blag i milostiv prema svojim ashabima. I na taj način je plijenio s njihova srca, da se je on prema njima grub, od njega bi razrezao razli žali, kao što je Allah dželešanu kaže u 159. ajetu sure Al-Imran. Samo Allahu milošću ti si blag prema njima, a da si osoran i grub, razbježao bi se od tebe, zato im praštaj i moli da im bude opušteno. I odgovaraj i dogovaraj s njima. A kada se odlučiš, onda se poutaj Allah, jer Allah zaista voli one koji se utaju njega. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, za razliku od ostalih Allahovih poslanika, je bio počašćen sa pet stvari o kojima govori u hadisu koji bilježi Imam Buhari. Prenosi Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: dato mi je pet stvari koje nisu date nikome prije meni. Potpomognut sam sa strahom neprijatelja od mene na udaljenost mjesec hlada. Zemlja mi je data mjestom za sjeću, čistom, gdje god neko čovjeka od mog umeta zadesi namaz neka klanja. Dozvoljen mi je ratni plijen koji nije bio dozvoljen nikome od poslanika prije mene. Dat mi je šefarat i svi poslanici su slati svome narodu, a ja sam poslat svim ljudima. Ovi pet stvari počast za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali i za njegov umet. Neprijatelji islama su se njega bojali na udaljenost mjesec hada, jer je bio pod pomognuca uljevanjem straha u njihova srca. I njegovi ashabi, kao i časni i dosljedni sljedbenici njegovog sunneta, su uljevali strah u neprijateljska srca na velikim udaljenostima. I to je trebalo sve dok muslimani nisu uzeli sebi za gospodara nekog drugog mimo Allaha, subhanahu wa ta'ala, dok nisu počeli slijediti nekog drugog mimo poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, dok nisu uzeli sebi kiblu, za kiblu nešto drugo mimo Kabe. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je učio na sebe čistom za klanjanje, tako da mu'mini, ma gdje da se zadese, moraju izvršiti obaveze namaza. Namaz, draga braćo, označava stalnu vezu roba sa gospodarom. I ta se veza ne smije prekinuti, jer prekidanjem te veze musliman gubi orijentaciju i ruši svoju građevinu islama. Jedna od počasti koja je data Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem je i ta da kao jedan od dunjaluških plodova džihada bude i ratni plijen, čiju podjelu je odredio Kur'an i oko čega nema rasprave. Šefaatom je odlikovan naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegov umet će biti počašćen time
što će se on za njega zauzmati na sudnjem danu. I na kraju, poslanička misija cijelom čovječanstvu pođe spada u jednu od počasnih Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam u odnosu na druge poslanike. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije proklinjao njih ljudi, već je učio dove za njihovu uputu, što tvrđuje sljedeća mu tepek predaje. Prenosi Ebu Hurere radi Allahu anhu, došli su Tufejl ibn Amr al-Deusi i njegovi drugoj poslanike sallallahu alaihi wa sallam i rekše: Pleme Deus je nepokorno i odbilo je prihvat islam, pa uputi dovu Allahu protiv njih. Neko viknu, neka propadne pleme Deus. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam reče: Gospoda moj, uputi pleme Deus na pravi put i duet mi. Tepkon alaihi. Cijena braća, sredimo sami sa sobom račune i zapitajmo se je li naša ljubav prema Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam onakva kako je naša, kako nas traži naš gospodar, subhanahu wa ta'ala. Slijedimo li zaista njegov sunet u svim sferama njegove života? Žudimo li za susretom sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam i njegovim šefatom na sudnjem danu? Čeznemo li za njegovim društvom u najvišim stepenima dženeta i učimo li našu djecu da ga vole i da im on bude najbolji uzor, a ne da se ugledaju na razvratnike i nevjernike? Sanjamo li poslanika sallallahu alaihi wa sallam ili su nam snovi kao i ja puni dunjaluka i vanjevih dunjalučkih ukrasa? Sve su to pitanja na koja treba da odgovorimo i da se inšallah mijenjamo nabolje radi našeg dobra na oba svijeta. Draga braćo, slijedimo sunet našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, volimo ga istinskom ljubavlju i žudimo za njegovim društvom u džennetu. Allah učvrsti nas na putu islama, učini nas istinski sljedbenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Pomozi našoj ugroženoj braći i sestrama gdje bili, a posebno onima u Palestini, Siriji, Iraku, Kašmiru, Mijanmaru, Jemenu, Libiji, Egiptu i manjem BH entitetu. Sačuvaj nas od zla tvojih i naših neprijatelja. Splet neprijatelja ummeta i naše domovine, vrati na njih i zabavi ih njima samim. Smiluj se našim umrlim roditeljima i predsima koji su nad nas prenijeli svjetlo dina. Uputi našu djecu i potomke i učini ih prvacima ummeta i boljim čuvarima dina i domovine od nas. I učini ih radostima naših očiju. Budi nam milosti na sudnjem danu i počasti nas u džennetu društvu poslanika, iskrenih šehida i dobrih ljudi. Amin. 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 Amin.